Govorili smo sa ministrom policije u kantonu Sarajevo o stanju u saobraćaju. Zašto se uvijek bavimo ovim stvarima? Zašto nam je saobraćajna kultura u biti jako loša? Gdje griješimo? Razgovaram sa mojim narednim gostom, dugogodišnjim, ja ću slobodno reći, instruktorom vožnje, Mustafa Divjan. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Koliko ste vi u biti, koliko se dugo bavite? 22 godine. Kako radim kao instruktor i 4 godine u komisiji za polaganje vozačkih ispita. Dugo. Zašto nam je saobraćajna kultura ovako loša? Zašto imamo iznova, evo sad sam razgovarala sa ministrom, više to nije pitanje nesreća ni na periferiji grada, na brzim cestama ili autoputevima, već i u centru grada? To je kompleksna problematika. Prvo, prostora fali u gradu Sarajevu. Masa vozila ima, omladina polaže, nestrpljiva je, malo vole na gas i onda u malom prostoru se dešavaju previdi i onda dolazi do prekršaja ili krivičnih dijela u saobraćaju. Znači, vi mislite također da je saobraćajna infrastruktura u Sarajevu skučena za trenutni broj vozila? Za trenutni broj vozila. Inače nam nedostaje kompletno ovako saobraćajna kultura. Vrlo smo nestrpljivi. Nemate vozačke solidarnosti kad se negdje uključujete sa sporedne ulice, da neko stane, pokaže, da ti omogući. Onda mlađi koriste sirene, nisi li startao odmah, svira i onda to je problematika uglavnom. Saobraćajna kultura nam uglavnom nedostaje. Zašto je to tako? Šta možemo uraditi svi mi? Evo, vi ste svaki dan sa kandidatima, u saobraćaju ste stalno. Svaki dan. Nema čega se ne nagledaš za ti tokom te obuke. Prvo smo nestrpljivi. Moguće da tu utiče i rat i ove krize, korona, svašta nešta na ljude, pa onda su nestrpljivi. Čim ne radiš, nemaš novca da porodicu odgajaš, odnosno da hraniš, dolaziš u situaciju da si nervozan. I onda iz toga sve prističe, a najviše se iskali na motoru, na autu, gas, ono. Tako da je to uglavnom psihičko stanje građana, komplet. Psihičko stanje njihovo je tako da uglavnom nervoze te iz hiljada drugih razloga nastaju kod ljudi koji su u saobraćaju. Dalje, pješaci su nedisciplinovani. Pješaci često možda zaborave da su oni zapravo učesnici također u saobraćaju. Učesnici u saobraćaju. Šta je sad problematika? Oni romobili, bicikla. Tu je, ja kandidate učim i upozoravam, kad presjecaju biciklističku stazu da dobro obrate pažnju, jer kad biciklista bočno te udari, prelazi preko haube, pada, lomovi su neminovani. A sad su tu dodatni ovi električni romobili. To je haos. Sad iz grupe pješaka koja čeka zeleno, on se sam pojavi. Ti ne možeš reagovati ako nisi prije toga snimio gdje skrećeš i da li ga ima otvuda. Zanimljivo je kako oni zapravo još uvijek nisu prepoznati nigdje u zakonu, u tim saobraćajnim pravilima. Ne zna se da li oni trebaju zapravo voziti po cesti ili trebaju biti na trotoarima. Ali stvaraju probleme. Ili urađena traka za bicikliste i za njih, evo ne kude, po kolovozu ni slučajno. Tek bi onda haos nastao. Dosta mogu razviti brzinu. Dosta da ti ostaneš bez teksta, kako vam proleti, ti se izgubiš. Tako da... Znači, stvaraju vam probleme. Probleme nam stvaraju. Onda i biciklisti voze malo brže nego je i zakonom dozvoljeno za bicikliste. Tako da te dvije kategorije učesnika u saobraćaju sa pješacima zagorčavaju nam život. U biti, vozač mora razmišljati o sebi, o onom do sebe i za sebe, o pješaku, biciklisti. Znate, ako nisi uključen tokom vožnje, baš skoncentrisan, neminovno je da ćeš previd napraviti.
jer je gustina saobraćaja i pješaka, evo sad mi granata. Oni prodaju one maramice, ti ga vidiš iz auta, on poleti kad krenu auta. To su sve dobro za migrante, manje više i njihovo stanje, kako je uslovi života i sve to. Međutim, i ostali, oni što prose, pa isto tako skrenu pažnju. Prilaze dosta blizu automobilima, nalaze se na centru. I onda dođeš u situaciju, a kad ga udariš, može biti i lud. A sudija kaže, on ne mora imati ljekarsko da hoda ulicom, da je pametan. A ti moraš da si... Možda je nepregledan, što bi rekli. Jest. Šta je sa nepoštivanjem pravila? Je li to više, kažete, nervozni smo, prekoračenje brzine? Dosta puta nepoštivanje tih saobraćajnih propisa, odnosno oduzimanje prava prvenstva, to u biti dovodi nekako najviše, čini mi se, do tih saobraćajnih nesreća. Šta vi mislite? Pa, mislim da nervozan nekako od ljudi postoji. Nestrpljenje, nema, što kažu stari ljudi, sabra da se, jer ja svojim kandidatima objašnjavam. Od tačke A do tačke B stigneš pješke za pola sata. Od iste te tačke do te iste tačke s autom, da voziš 10 na sat, prije ćeš stići, kužuriš, poštuj propise. Sad je to, ima mlade raje najviše koja je malo i neizživljena. I onda osjećaju da su još moćna auta voze obično. To su džipovi, to su startna neka dobra auta. Tako da je, mislim, ekonomska situacija da dobro utiče jer omladina ne radi. I gdje se ode na kafu, sad ne može ni na kafu, to je haos, živi. I moramo trpiti svi, ali... Moguće da je i edukacija, nepraćenje zakona, propisa, da je jedan od uzroka, mada ne mora ni to baš biti, do odgoja nam je. Možda bi mislili da smo mi pametniji od tog znaka, je li tako? Nepoštivati znak je prekršaj. Prema tome, ako je 40 ograničenje, što to moraš voziti 60? Ispoštuj taj znak da ne bi došao u neugodnu situaciju. Tu su ti previdi svjesni vozača gdje vide onda u saobraćaju prestrojavanja, to ubacivanja, to su ovako malo po meni neizživljene osobe, pa onda na taj način da dokaže kako je. Ali toga košta. Kad ta dođe na naplatu? Jer se opusti i ovo sam dobro radio, ovo sam dobro. Treći put dolazi sudija. Tako da je... I to u tom svemu što je... Što taj nevin čovjek strada zbog njegovog izživljavanja. U tom je problem što ja ni kriv ni dužan dobio po leđima, a ja od toga što je on dobio kaznu, nemam ništa, mene bubrezi bole, udario me. Tako je. Tako da. Nekako je kod nas, puno je autoškola, puno je instruktora, nekako čini se kao da se svi bave tim poslom. Može li se svako baviti poslom instruktora vožnje? Mora to biti u biti i pedagog i psiholog, zar ne? Vjerujte, ljudi moraju raditi. Najlakše mi je nekako doći do instruktorske dozvole da radi. Ali ja to tako posmatram da je to rudarski posao. To je strašno odgovoran posao. Vi odgojite dijete do 18 godina. Ja kao instruktor ga ne naučim dobro. I sav trud roditelja je propao tako što je dijete poginulo, ubilo nekoga sa autom i tako. Po meni, ne može baš se svak baviti tim poslom. Mora biti strpljiv, mora ući pod kožu kandidatu, skužiti njegove vrline i mane i da bi uspio. I 35 časova, ja sam nešto duže vremena to radim i više sad ko studiram te neke momente. Svaki za sebe kandidat individua. To baš je skroz
Međutim, kad skužiš kandidata, njegove mogućnosti, i onda potom ideš i on zadovoljan i ja zadovoljan i polažu i tako, znate. Lakše je dakle raditi, jel? Lakše je raditi, uglavnom, kogod misli da je to jednostavno, instorka, ti pare uzeo, izvoli. Izvoli, rođeni, probaj pa da vidiš kako je. Zašto imamo toliko, evo sad smo spomenuli autoškole, veliki broj autoškola, to je do duše, čini mi se, čak i nekako u ekspanziji. Opet imamo vozače koji voze bez vozačke dozvole. Zašto svako misli da može da vozi? Prvo, ja koliko sam kroz ovaj rad za 22 godine primijetio od 100 kandidata, za jedno 65, 70, 35 časova je dovoljno. Nije dovoljno. A za ovo 30-ak, 35 je nedovoljno. Tako da je 35 časova sa jedno 5-6, ja uglavnom svojim kandidatima po jedno 5-6 časova poklanjam, još posebno kad vidim da je finansijski krizi, onda mu ja i 10 časova, ali samo da nauči i da prođe. Škola ima dosta, jednostavno ljudi ispune uslove. Mogu vam reći što se tiče sad načina rada komisije i tog sektora, od administracije koja radi po pitanju vozačkih prijema, polaganja, od samih članova komisije, ja sam zadovoljan. Ja sam bio 4 godine u komisiji i znam kako se je radilo i sad tako da je to okej. E sad, ja imam kontrole, redovno dolaze inspektori iz prosvjete, kontrolišu, pregledaju sve ispravan. I ti momci neki koji otvore autoškolu, vjerovatno to sve fino rade. E sad je u pitanju iskustvo. Iskustvo. Iskustvo je u pitanju i mislim ja ima dosta dobrih instora, ima i mladi dobrih instora i nisam ja aman zaman instutor. Ima još dobri, s tim što ja, lično, sam uporan. Ja ne popustam dok ne naučim. Pa po cijeni meni na trošak. Nećete dakle pustiti kandidata koji je osrednje obučen? Ne, ne. Zovu roditelji. I može li to iz prve kada naći škola koja ima da ti garantuje, a ti ne garantuje. Tu mora se biti strpljiva. 20 maraka je čas. Sad vi zamislite za 45 minuta, a da ništa ne uspiješ kod kandidata, da ga išta naučiš. Pomalo je mizerno i ružno. Morate biti uporni i vi biti i kandidat. Šta nam je sa kružnim tokovima? Evo, ja moram istaći, budući da sam također vozač, učesnik u saobraćaju, da su kružni tokovi u našem, bar evo, gradu, kantonu Sarajevo, prilično drugačije nekako napravljeni. Nisu svi isti. Čini mi se kao da ne vrijede pravila za svaki kružni tok, ali u biti bi tako trebalo biti. Pa, da. Vidite, prvo, sama prostor kružnog toka je mali. Mali. Evo, pogledajte, kod nas jedino ubriješ je ako malo veći. Ovo je mali. I mi učimo kandidate da ulaze u prvu svoju traku, to je desna traka, kad se uključuju. Prije uključivanja ima trokut, skraćeno rečeno, zna da nailazi na put, vozači imaju prvenstvo. Ko je u kružnom toku? A drugo, učimo i da ne daju kad se uključuju u kružni tok žmigavac ili pokazivaš prsta. To znači izlaz. A kad izlazi da daje, međutim, dođe do zabune. Vozač da žmigavac, kao uključuje se i ti kad ideš iz suprotnog kontaš, on će tamo, ja mogu. On isključi i nastavi. Tako da su, inače, ulaze u srednju traku i odmah se prestrojavaju na kratkom prostoru, idu iz srednje, a u zakonu kaže vozač je dužan da vozi desnom stranom u pravcu kretanja. E sad, kako će on znati, hoću li ja skrenuti, pa on može? Da. Kako će znati? Ne vidi moj žmigavac, pokazivaš pravca s desnom, radi i ne može ga vidjeti. Idu na pamet. Na pamet se vozi u kružnom toku? Kružnom toku, uglavnom idu na pamet. I ne znam šta je nestrpljenje. Kružni su tokovi prave stvari za saobraćaj u odnosu na semafore. Samo ispoštuj
non stop kruži, saobraćaj se odvija. Šta kad imamo kružni tok i semafor na kružnom toku i presjecan tramvajskom? To je jedino najliđe. Taka situacija na terenu zahtjeva da mora biti, jer ko bi to stao tramvaj od vozača, to bi kružilo da bi tramvaj, a javni gradski prevoz ima prednost. To je u tom slučaju meni normalno. Normalno. Da se omogući tramvajima da vrše prevoz, a ovo ostalo je, svugdje u svijetu su ista pravila što se tiče saobraćaja, a i kružnih tokova. Još samo da ih poštujemo. Samo da ih poštujemo, jasno. I malo strpljenja. Svi vozači, ja im poručujem, kad tad dođu na naplatu koji su nestrpljivi, kad tad napravi nezgodu, kazni ga policajac, to je sve, nek se prate pa nek vide kako dođe na naplatu sve. Instruktore, hvala vam lijepo što ste bili s nama, što ste podijelili vaše dugogodišnje iskustvo, iskustvo i saobraćaja. Hvala vama. Ja mislim da bi dobro bilo te emisije na udarno vrijeme emitovati. Ja sam pratio hrvatske neke televizijske emisije gdje je preddnevnik tako posvećeno upravo. Mnogo gine raje. Da što ljudi vidi. Da što vidi. Jutros neće ustati. Evo da je direktni prijenos. Hoće li ustati, neće li ustati. Dobro. Hvala vam još jednom što ste bili. Hvala i vama. Prijatno. Prijatno. Ćao. Ćao, instruktore. Bio je to instruktor autoškole, selektor Mustafa Divjan.